Ekipa željezničara sasvim zasluženo plasirala se u osminu finala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine, pobjedivši danas u Grudama vrlo dobru ekipu Gruda rezultatom 3-0. Prvi gol za goste iz Sarajeva postigao je Faruk Ihtijarević nakon lijepe akcije, nakon duplog pasa sa Dželaludinom Muharemovićem, udarac sa 15 metara koji je završio ispod prečke gola Gruda. 11. minuta, 1-0 za goste iz Sarajeva. Nakon toga uslijedili su napadi domaćih, nekoliko poluprilika, ali na odmor se otišlo rezultatom Grude željezničar 0-1. U nastavku mnogo bolja partija gostiju. 65. minuta, izvanredan prodor po desnoj strani Omera Joldića, ubacuje loptu u kazneni prostor, a tamo je najprisebniji bio Sahmir Garčević. 2-0 za ekipu sa Grbavice. Tačku ne i u ovom meču stavio je Senad Žerić u 88. minutu. Nakon jedne neuspjele offside zamke izašao je sam pred golmana Radovančića koji mu je krenuo u susret, a onda manirom sjajnog napadača Senad Žerić prebacuje golmana domaćih i postavlja konačan rezultat Grude željezničar 0-3.